drago što je danas sa nama ministar finansija gospodin Dinkić. Zahtjevi radnika će biti uslišeni. Naš jedini zahtjev je da se isplati novembarska, decembarska plata, da budu overene zdravstvene knjižice. Tigar ima potencijala, ima uspješne radnike, imamo kupce, što je iza svega bitno. Mi ćemo to sa pomoći koju je naš ministar danas obećao sigurno ispuniti i opravdati poverenje. 200.000 dinara će biti interventna pomoć, na kojoj, kako sam rekao, bit će isplaćena novembarska, decembarska plata, bit će overena zdravstvena legitimacija. Ministar je danas i obećao, što je za nas kao velikog izvoznika vrlo drago da čujemo, da ćemo dobiti 15 miliona evra na ime reprograma duga i obezbediti kontinuiranu proizvodnju, jer Tigar za to ima sredstva, ima kapacitete, ima obučene ljude. Nadam se da će sada sa novim rukovodećim timom uspjeti da prevaziđe sve krize i biti jedna od perjanica izvoza uspješne kompanije ovog regiona.